DKC-4391 pripada FAO grupi 330, nove generacije Dekalb hibridu. Ovaj Field Shield hibrid ima izraženu prilagodljivost na uslove okoline, a to garantuje veću profitabilnost proizvodnje. Izražen Flex tip hibrid, DKC-4391 preporučuje se za setvu u svim proizvodnim uslovima. Odličan u sušnim sezonama i na malim gustinama. Čvrsta stabljika, jak korenov sistem i dobar kvalitet zrna pružaju odlične mogućnosti za visoki prinos. Pratite preporuke za gustinu setve u zavisnosti od uslova na vašem njivu.